Na osnovu člana 187 Poslovnika Skupštine Crne Gore u ime poslaničkog kluba Demokratske partije socijalista predsjedniku vlade postavljam sljedeće pitanje. Gospodine predsjedniče, Crna Gora u periodu od 9. do 12. aprila 2018. godine učestvovala na međunarodnom finansijskom tržištu i emitovala 500 miliona euro obveznica po najnižoj kamatnoj stopi od kada naša zemlja izlazi na međunarodno tržište euro obveznica. Imajući u vidu navedeno, molim vas za odgovor kakav je efekat ove transakcije na upravljanje javnim dugom i ostvarivanje ciljeva fiskalne konsolidacije. Obrazloženje. Skupština Crne Gore u julu 2017. godine usvojila fiskalnu strategiju vlade Crne Gore do 2020. godine, kojom se predviđa srednjoročna fiskalna konsolidacija koja treba da nakon 2019. omogući ostvarenje budžetskog suficita i uspostavljanje opadajućeg trenda javnog duga, dovodeći ga na nivo od ispod 60% brutodruštvenog proizvoda. U cilju organizacije procesa upravljanja javnim dugom, vlada je u martu 2018. godine usvojila srednjoročnu strategiju upravljanja javnim dugom. Upravljanje javnim dugom je jedan od važnih aspekata jačanja makroekonomske stabilnosti kao osnovnog stuba ostvarenja dinamičnog ekonomskog rasta i unapređenja životnog standarda građana. Dakle, fiskalna stabilnost i održivost su nužni za unapređenje životnog standarda, a važan element fiskalne održivosti je smanjenje javnog duga. Nedavna emisija euroobveznica u iznosu od 500 miliona eura na 7 godina sa kamatnom stopom od 3,375% je očekujem od značaja da bi se smanjio pritisak na javne financije u srednjem roku i smanjio javni dug. Odgovor molim u pisanoj formi. Hvala vam. Ima riječ predsjednik vlade Duško Marković. Izvolite. Predsjedniče, uvaženi poslaniče Raduloviću, želim da vam se zahvalim na ovom postavljenom pitanju. Uvjeren da je sposobnost upravljanja javnim dugom od strane vlade veoma važna za ekonomsku politiku, ali i za svakog građanina u zemlji. Polazeći od osnovnog cilja ekonomske politike, a to je održiv ekonomski rast i povećanje životnog standarda, vlada u posebnom fokusu ima fiskalne mjere usmjerene na jačanje ukupne makroekonomske stabilnosti. U ostvarivanju tih ciljeva sprovode se mjere fiskalne konsolidacije, ostvarivanje budžetskog suficita i uspostavljanje opadajućeg trenda javnog duga u srednjem roku. Navedene mjere značajno su doprinijele unapređenju kreditnog rejtinga naše zemlje, a na taj način i jačanju povjerenja međunarodnog finansijskog tržišta u crnogorsku ekonomiju i jačanju aktivnosti Crne Gore kao investicione destinacije. Vlada je usvojila srednjoročnu strategiju upravljanja dugom do 2020. godine, projektujući upravljanje javnim dugom u cilju poboljšanja ročnosti i smanjenja troškova njegove otplate. Smanjenje javnog duga u srednjem roku i promjenu njegove strukture projektovali smo na način da, pored emisije euro obveznica, na značaju dobije emisija domaćih dugoročnih obveznica. Dakle, shodno strategiji upravljanja dugom, a prateći povoljna kretanja na međunarodnom finansijskom tržištu i prilike za povoljno refinansiranje postojećeg duga, vlada se na osnovu zakona o budžetu i odluke Skupštine Crne Gore o zaduživanju za 2018. godinu opredijelila za emisiju euro obveznica u ovom mjesecu. Ministarstvo financija je realizovalo njihovu emisiju na međunarodnom tržištu u iznosu od 500 miliona eura, kako ste rekli, na period otplate od 7 godina sa kamatnom stopom 3,375 sa namjerom da se prevashodno izvrši refinansiranje dijela državnog duga. Kako ste i naveli u poslaničkom pitanju, ovo je do sada najpovoljnija emisija euro obveznica sa stanovišta ročnosti i kamatne stope od kada Crna Gora izlazi na međunarodno tržište. Želim da saopštim i činjenicu da ovu emisiju karakteriše skoro 3 puta veća ponuda investitoru u odnosu na način na našu tražnju kreditnih sredstava, dakle oko 1,5 milijardi eura je bilo interesovanja. Karakteriše i povećanje broja investitora, među kojima su i veliki međunarodni investicioni fondovi i bankarske grupacije, dominantno iz Evrope i Sjedinjenih Američkih Država i Azije. Ovo zapravo znači da je kreditni rejting Crne Gore na zavidnom nivou, a takav razvoj događaja ohrabruje i sa referentnih adresa ukazuje nam da smo na ispravnom putu finansijske konsolidacije i stabilnosti.
Dakle, kroz ovu emisiju refinansiran je dio obaveza Crne Gore po osnovu euro obveznica izdatih 2014., 2015. i 2016. godine sa rokom dospijeća od 5 godina u ukupnom iznosu od 362 miliona eura. Kamatna stopa na tada izdate euro obveznice koje dospijevaju 2019., 2020. i 2021. bile su u prosjeku na nivou od 5%. Tako da smo ovom emisijom obezbijedili 362 miliona eura i napravili zamjenu postojećeg duga povoljnim sredstvima sa kamatnom stopom od 3,375%. Kazano brojkama, visina otplate obveznica koje dospijevaju u periodu 2019-2021 smanjeni u 2019. godini za 110,9 miliona eura, u 2020. godini za 178,7 miliona eura i u 2021. godini za 72,55 miliona eura. Time se postiže i poboljšanja dinamika otplate duga u naredne tri godine i produžena ročnost duga, što u značajnom obimu relaksira naš budžet. Transakcijom koju smo upravo obavili smanjen je pritisak na javne finansije tokom srednjoročnog perioda. Također, na ovaj način je omogućeno da se dio realizovanih sredstava od oko 100 miliona eura iskoristi za otplatu obaveza u naredne dvije godine i time umanji potreba za zaduživanje. Podsjećam da ćemo u skladu sa strategijom upravljanja dugom uskoro realizovati i kreditni aranžman u iznosu od 250 miliona eura, koji je podržan garancijom Svjetske banke zasnovanoj na uspješno vođenoj javnoj politici. Kamata za ovaj kredit je značajno niža od ove kamate. Na taj način bit će nam obezbijeđena finansijska sredstva pod povoljnim uslovima sa rokom otplate od 12 godina, grace periodom od 4 godine i izuzetno povoljnom kamatnom stopom, kao što sam već rekao. To će također omogućiti dodatno smanjenje finansijskog pritiska u pogledu otplate duga u narednom periodu. Dio sredstava iz ovog kreditnog aranžmana poslužit će za finansiranje budžeta u 2018. godini, dok će dio biti iskorišten za formiranje rezerve i otplatu obaveza u narednom periodu. Poštovani poslaniče, imajući u vidu da jačanje fiskalne stabilnosti i unapređenje konkurentnosti zemlje predstavlja stub uspješne ekonomske politike, aktivnosti vlade o kojima sam govorio su važan korak u pravcu jačanja fiskalne održivosti naše ekonomije. Mjere koje smo sproveli tokom perioda od samo 15 mjeseci brzo i značajno su poboljšale poziciju Crne Gore na međunarodnom tržištu. A potvrdu kredibilnosti naše fiskalne politike dali su upravo međunarodno finansijsko tržište i institucije kroz izraženo zainteresovanost za kupovinu crnogorskih euro obveznica i ponudu kreditiranja u cilju refinansiranja dijela javnog duga pod povoljnim uslovima od postojećih. Povlačenje sredstava za izgradnju prioritetne dionice autoputa Bar Boljare do kraja godine podići će nivo našeg javnog duga na oko 70% bruto domaćeg proizvoda. Međutim, usled rezervi stvorenih emisijom euro obveznica i realizacijom kredita od 250 miliona eura uz garanciju Svjetske banke, već do kraja 2020. godine očekujemo da se javni dug smanji do nivoa od oko 60% bruto domaćeg proizvoda. Dakle, nijesmo se zaduživali za tekuću potrošnju, niti to imamo u planu. I ne samo to, bez ovakvog rezultata vlade i ministarstva financija, kapitalne investicije u infrastrukturu bile bi značajno smanjene, a naš razvoj usporen. Konačno, tokom 2020. godine, dakle do kraja ovog mandata vlade, očekujemo ostvarenje suficita u budžetu, a time i stvaranje prostora za dalju otplatu javnog duga. A to će osloboditi sredstva za nove razvojne projekte koji će donijeti ekonomski rast i bolji životni standard našim građanima sasvim sigurno. Hvala vam na pažnju. Hvala vam, predsjedniče vlade. Poslanik Miodrag Radunović ima pravo na komentar. Izvolite. Hvala, predsjedniče. Poštovani predsjedniče vlade, zahvaljujem na vašem odgovoru. Vjerujem da ovaj veoma uspješan financijski napor vlade moramo približiti građanima i predočiti im na koji način će oni uživati koristi u narednom periodu. Siguran sam da su moje pitanje i vaš odgovor doprinijeli tom razumijevanju. 2017. godina je bila veoma uspješna po javne financije Crne Gore, zato što smo između ostalog uspjeli da prvi put nakon 2008. godine ostvarimo budžetski suficit, da obilježimo rast bruto društvenog proizvoda iznad 4%, otvorimo 5.500 novih radnih mjesta i uvećamo prosječnu zaradu u državi. To su samo neka od dostignuća vlade u dosadašnjem radu, što nas pozicionira na lidersko mjesto među zemljama Zapadnog Balkana.
Nastavkom uspješnih mera finansijske konsolidacije u 2018. stvaraju se pretpostavke da se dodatno popravi naš kreditni rejting, što ste i kazali, do kraja tekuće godine, i time ćemo obezbijediti još bolje strukturne reforme i privredu Crne Gore učiniti konkurentnijom. Ovakvi trendovi javnih finansija značajno učvršćuju Crnu Goru na poziciju kod investitora, jer potvrđuju projekcije o kojima ste govorili, koje su u početku, da budemo realni, dočekani sa skepsom kod jednog dijela domaće javnosti, a projekcije koje ste dali i koje ćemo već 2020. imati, taj javni dug ispod 60% GDP-a, deficita neće postojati, imat ćemo suficit, i vjerujem da vaš odgovor dodatno kod mene daje pozitivnu sliku i da će građani imati benefite od politike koju vlada vodi. Hvala vam. Hvala vam, poslaniče Radunoviću. Da li želite komentar? Izvolite, predsjednik vlade. Slažem se sa vama, poslaniče Radunoviću. Osjetio sam potrebu još na jednu, dvije rečenice, jer je ovo veoma važno pitanje, ne samo za ovu vladu, nego rekao bih za ukupnu perspektivu Crne Gore i svakog građana i njegove porodice. Sa ovim rezultatom u 2017. godini, kao što sam rekao, zavrijedili smo zaista visoko povjerenje na međunarodnom i finansijskom tržištu, posebno kod Međunarodnog monetarnog fonda i Svjetske banke. Naravno i kod investitora. Rast koji smo obezbijedili u prošloj godini od 4,4%, a bio je projektovan ekonomskom politikom na 2,7%, nam daje, da kažemo, još jednu novu, kvalitetniju priliku u ovoj godini. Želim poslanike da obavijestim, mada sam već u javnosti različitim povodima koristio dio tih podataka, da smo u 3 mjeseca ove godine na planu ekonomskog rasta ostvarili bolje rezultate nego u prvom kvartalu 2017. godine. Želim da vas podsjetim da smo u prvom kvartalu 2017. godine imali značajan pad u industrijskoj proizvodnji. Dakle, bili smo u minusu. U 2018. godini u prva 3 mjeseca rast industrijske proizvodnje je 39,2%. Da ne govorimo o drugim važnim sektorima naše ekonomije. U turizmu imamo rast u odnosu na prvi kvartal 2017. godine do 30%. I ako se ovaj trend nastavi, moguće da ćemo imati rast u našoj turističkoj privredi za cijelu godinu iznad 2017. u odnosu na rast 2017. i do 10%. Dakle, trendovi su odlični. Budžet se ostvaruje iznad plana, prihodi budžeta se ostvaruju iznad plana. U ovom trenutku za 3 mjeseca mi smo ostvarili 10,3% više prihoda nego u istom periodu prošle godine. Dakle, mi smo na dobrom putu, a to znači da ćemo na ovakav način sva sredstva koja su predviđena za kapitalne investicije, za autoput, za drugu putnu infrastrukturu, za rekonstrukciju željeznice i za druge kapitalne infrastrukturne projekte u različitim sektorima, u energetici, u poljoprivredi, obezbijediti dodatan rast, vjerujem, i nova radna mjesta. U prošloj godini smo ih imali oko 4200 u realnom sektoru, vjerujemo da u ovoj godini možemo imati i više od toga. Dakle, pred nama je ozbiljna i izvjesna perspektiva. Želim da Skupštinu pozovem da na ovim pitanjima zajedno radimo. Zahvaljujem se na razumivanju Skupštine prema našoj politici koja se tiče emisije euro obveznica u ovoj godini, i vjerujem da svi zajedno možemo uraditi puno toga da ova godina bude značajno bolja nego 2018. 2019. značajno bolja nego 2018. 2020. godine da uđemo u budžetski ovaj suficit, a javni dug spustimo na nivou 60%. Od tog trenutka za izazova, vjerujem da će tada biti veće i plate i penzije, i da će standard biti sigurno značajno veći nego što je danas.